klub Mladost iz Nove Pazove iz sportskog privrednog društva Radnički iz Kragujevca. Za gostujuću ekipu nastupaju sledeći igrači: kapitan Ksenija Petrović, 1 Pojušnjak, 2 Anika Đorđević, 3 Teodora Veličković, 9 Anastasija Zalijovski, 11 Anđelija Vučićević, 12 Amna Pidro, 13 Jelena Iđić, 14 Jovana Stojković, 19 Anja Rašković, 23 Valentina Koživović, 26 Dragana Ranković, 29 Tijana Petrović, 33 Tamara Kostić, 77 Zorica Ranković, 99 Petar Milosavljević. Predstavnici ekipe: Medijana Stošić, Bojan Milandijević i Aleksandar Petković. Za domaću ekipu nastupaju sledeće igračice: kapitan 7 Nebojša Rušića, 2 Ana Macura, 3 Natalija Mikić, 4 Ana Kulikovski, 9 Jovana Potkonjak, 10 Nikolina Đuričić, 11 Nikoleta Lazarević, 12 Eva Jutić, 13 Magdala Kosanović, 17 Tina Pavlić, 18 Ratka Šašić, 21 Jovana Čazić, 23 Milica Kojičić, 24 Dunja Orlović, 33 Ivana Rajković, 91 Katarina Kosanović. Predstavnici ekipe: Dejan Todorović i Daniel Petković. Sudije na večerašnjoj utakmici su: Marko Sekulić iz Pančeva, Vladimir Jovanić iz Pančeva, delegat Miroslav Janković iz Zemuna. Glavni dežurni je Miladinović Mica, glavni dežurni medicinski radnik Miladinović Mica, glavni dežurni Marković Mirko, zapisničar Vasilije, Vasilij Piskulić, medilac Zemuna, Ćurđević. Poštovani dame i gospodo, dragi gledaoci, dugo igre i poštovanje prema svim sportistima, službenim licima i sudijama, ljubazno vas molimo da pružite podršku našoj ekipi na terenu sportskih način na taj način stvorite pozitivnu atmosferu u rukometu i sportu. Hvala. Thank you.
sad moram.
to jebate, drži telefon pored sebe. Alo. A gdje ti je prenos? Jel ide? Aj proveri, molim. Jer meni su javili da ne ide. Pa mi zovi, samo proveri sve dobro. Alo. Ajde, prosovite. Nisam bio tu. Thank you.
također je u Aranđelovskoj ulici proglašena kažnica domaćoj ekipe 24.